dobrodošli u BDC Vijesti. Stigle vakcine za revakcinaciju djece u 14. odnosno 6. godini života. Novi izložbeni salon umjetničke galerije u centru Brčkog. Najavljen program u sklopu prvog plivačkog maratona u Brčko distriktu. U Zalazju kod Srebrenice služen parasto s ubijenim Srbima. Američka vojska, izvještaj Amnesty Internationala u Mosulu je neodgovoran. Otkočen je proces nabavke vakcina za djecu sa područja Brčko distrikta. Pododjeljenje za javno zdravstvo nabavilo je određene vakcine, dok su ostale u fazi nabavke, potvrdila je šefica ovog pododjeljenja. Pododjeljenje za javno zdravstvo nabavilo je vakcine za revakcinaciju djece u 14. godini života, a koji nisu vakcinisani u školi zbog nedostatka vakcina. To su dite adulti, dite pediatrik. One se odnose na uzrast od 14 godina. To su ova djeca koja su bila redovno vakcinisana, a završila su 9. razred osnovne škole. I ako se sjećate naših ranijih upozorenja da nemamo vakcina, da ne možemo u tom periodu dok još idu u školu završiti, ali da molimo roditelje sad da se sva ta djeca javi u dispanzir kome smo mi već proslijedili vakcine da počnu revakcinaciju ove djece. I to je uzrast u 6., 5. odnosno 6. godini kada je to isto tako revakcinacija djece. Još uvijek nema primovakcine protiv hepatita B i petovalentne primovakcine. Iako je bila ponuda, ovih vakcina koje su veoma specifične nema na zalihama, nego proizvođač po potpisivanju ugovora kreće sa proizvodnjom. One bi u Brčansko javno zdravstvo trebale stići sredinom avgusta. Vakcine su vrlo specifične i njihov rok trajanja je maksimalno od dana kad možete dobiti maksimalno 2 godine, odnosno 3 godine, ali s tim što one prolaze određenu proceduru provjere, tako da tu provjeru prođu, nama ostaju 2 godine samo. Stalno se vodi računa, znači da se nabavlja ona količina koja se tačno može potrošiti, jer nabaviti veću količinu koja će isteći rok, to je dodatni trošak i problem kako uništiti vakcine. Proceduru nabavke vakcina svakako dodatno usložnjava i proces javnih nabavki koje je potrebno ispoštovati. To nije problem samo u Brčkom, nego u cijeloj zemlji. Mi smo nedavno imali sastanak u Neumu i razgovarali smo i sa Federalnim zavodom za javno zdravstvo. Ranije smo razgovarali sa Zavodom za javno zdravstvo Republike Srpske. Pokušavamo da idemo u te nekakve zajedničke nabavke kako bismo imali manje problema, ali tu su očito nekakvi problemi druge vrste, nikako da se usaglasimo da krenemo u jednu zajedničku nabavku. Mi smo slali inicijativu, dakle, da idemo bilo sa Republikom Srpskom, bilo sa Federacijom, apsolutno nam nije bitno, ali da lakše dođemo do tih vakcina. Iste probleme svi oni imaju, vjerujte mi. Dopise smo slali da nam posude, da se nekako snađemo i dosta smo uspijevali u tome, ali sad je problem i kod njih, tako da ne možemo zaista tražiti da nam daju nešto što ni oni sami nemaju. Doktorica Nikolić ističe da nema potrebe za panikom među roditeljima. Bitno je da djeca budu vakcinisana u prvoj godini života i to će, tvrdi, biti tako. Lokalna vlada nastavit će sutra, ranije započetu 17. redovnu sjednicu, a pred članovima izvršne vlasti je poprilično obiman dnevni red. Radno će biti i poslanicima u Skupštini jer je za sutra najavljena 14. redovna sjednica. Pred poslanicima Skupštine naći će se više od 30 pitanja, među kojima nacrt zakona o nasljeđivanju, nacrt zakona o vanparničnom postupku, nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o pravobranilaštvu i nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o budžetu Brčko distrikta Bosne i Hercegovine u prvom čitanju. U drugom čitanju bit će razmatrani nacrt zakona o izmjenama zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju i nacrt zakona o izmjenama zakona o obrazovanju u osnovnim i srednjim školama Brčko distrikta BiH. Na dnevnom redu 14. sjednice Skupštine naći će se i set izvještaja o reviziji financijskih izvještaja, vladinih odjeljenja i institucija. Ovo će biti posljednja sjednica Brčanske skupštine prije ljetne pauze koja traje mjesec dana. Za sve oštrog oka i velikog interesovanja za likovnu umjetnost, a i one koji su u tom smislu laici ali uživaju u svemu što je lijepo i ima neku vrijednost, Brčanska umjetnička galerija je na Gradskom trgu otvorila vrata nove prostorije u kojoj će se u narednom periodu moći vidjeti različiti eksponati.
Galerija je osnovana 1975. godine, a na otvaranju novog izložbenog prostora se moglo vidjeti oko 20 skulptura i 40 slika. Nove prostorije je svečano otvorio gradonačelnik distrikta Brčko. Mislim da je veoma važno da smo na ovaj način kao vlada, odnosno da je odjeljenje za kulturu, otvorila ovaj objekat u centru grada jer je potpuno uobičajeno da ovakvi izložbeni prostori budu dostupni građanima. Naravno da zgrada Vijećnice jeste interesanta, jeste spomenik kulture, ali na izvjestan način mislim da je na ovoj lokaciji postignut puni smisao umjetničke galerije. Ovo je jedan od adekvatnih i konkretnih doprinosa razvoju kulture na području Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, prokomentarisao je Milić. On je istakao i da kultura predstavlja duhovno i materijalno stvaralaštvo jednog društva i zajednice, ali je i mnogo više od toga. Naime, ona je i obrazac ponašanja i sredstvo komunikacije. Više o samoj izložbi kazala je kustoskinja galerije. Večerašnji salon, novi izložbeni salon, otvorili smo postavkom iz zbirke fundusa umjetničkih dijela koja su nastala na Međunarodnoj likovnoj simpozijum radionici Sava u toku ovih 17 godina, koliko galerija organizuje ovu likovnu radionicu. Dobili smo također i preglede likovne umjetnosti od 1946. godine pa sve do danas. Meni je izuzetno drago što u vremenu kada se za kulturu izdvaja toliko malo ili skoro ništa, ne samo da nismo zaboravljeni od strane društva i lokalne vlasti, nego nam je u ovom trenutku data i prednost. Na zadovoljstvo svih nas, kazala je ona. Ovo je važan događaj za ovaj grad u svakom pogledu. Prvo što je Brčko tradicionalno, dakle, naslonjeno na jednu vrlo bogatu likovnu tradiciju, i drugo što vjerovatno ovakav i ovakva pozicija ove galerije će omogućiti da šira publika, dakle, pa i mlađi, da tako kažemo, koji dolaze u Brčko i ovi koji žive ovdje, da mogu da se uvjere da je Brčko jedan bio, da nadam se da će biti u buduće, jedan centar kulture, likovne kulture. Dijela iz fundusa galerije našeg grada moći će se pogledati u dvokratnom radnom vremenu salona, i to od 8.30 do 12 sati i od 17 do 21 čas. U mjestu Zalazje kod Srebrenice danas je služen parastos za 69 Srba nastradalih u ratnim zbivanjima na današnji dan. Cvijeće na spomen obilježje položili su članovi porodica, delegati opštinske vlasti iz Bratunca i Srebrenice, delegacija boračke organizacije i organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila Republike Srpske, delegacija Udruženja logoraša regije Birač te opštinske stranačke delegacije. Načelnik opštine Srebrenica, Mladen Grujičić, rekao je da je prošlo 25 godina od zločina u Zalazju i da porodice nastradalih četvrt vijeka traže istinu i pravdu. Služenjem parastosa na Zalazju završen je 21. memorijalni, humanitarno-duhovni i kulturno-sportski program Petrovdanski dani, koji je povodom 25 godina od stradanja srebreničkih Srba organizovao Odbor za obilježavanje srpskog stradanja Srebrenice. Nastavljamo vijestima iz naše zemlje. Na današnjem sastanku lidera Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine Dragana Čovića i predsjednika Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorada Dodika dogovorena je obostrana podrška u parlamentima u zakonima koje predlažu HDZ i SNSD. Milorad Dodik je obećao Draganu Čoviću da će u parlamentu podržati izmjene izbornog zakona onako kako ih predlaže HDZ BiH, te druge projekte u interesu HDZ-a, dok HDZ neće glasati za one tačke dnevnog reda koje, kako se navodi, nisu u interesu Republike Srpske. Predsjednici Dodik i Čović istakli su danas u Mostaru da su odnosi u Bosni i Hercegovini potpuno urušeni i da je evidentno da nema više parlamentarne većine ni u Bosni i Hercegovini, niti u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sagovornici su istakli da OSA ne radi dobro svoj posao, te da ima mnogo propusta. Dodik je na konferenciji za novinare nakon sastanka delegacija dvije stranke rekao da Vijeće ministara Bosne i Hercegovine ne radi svoj posao u skladu sa Ustavom, jer je to pomoćni organ predsjedništva Bosne i Hercegovine, a ne neka posebna struktura, te da nema podršku iz Republike Srpske.
On je ocijenio da je lider SDA Bakir Izetbegović izgubio političku snagu i da se sada posredstvom vijeća ministara i drugih institucija pokušava obračunati sa predstavnicima srpskog i hrvatskog naroda. Naglasio je kako vijeće ministara Bosne i Hercegovine radi na rušenju Republike Srpske, izuzev predstavnika hrvatskog naroda. Čović je rekao kako su razgovarali o saradnji dviju stranaka na svim nivoima, pa i u mjestima gdje nema predstavnika jedne ili druge stranke, te nastojanjima da grade zajedničke interese kako bi se stabilizovali odnosi u Bosni i Hercegovini. Čović je rekao da je evidentno da nema više parlamentarne većine ni u Bosni i Hercegovini ni u Federaciji Bosne i Hercegovine, te da se ta većina pravi od tačke do tačke dnevnog reda. On je istakao da je sada važno da se u takvoj situaciji do izbora naredne godine koliko toliko sačuvaju odnosi u zemlji zbog evropskog puta Bosne i Hercegovine. Zaključak koji je donijela Vlada Republike Srpske o osnivanju transportne zajednice između Evropske unije i Jugoistočne Europe nije prihvatljiv Ministarstvu komunikacija i saobraćaja Bosne i Hercegovine, a saglasnost na takav zaključak morala bi dati i Evropska komisija, koja se ranije izjasnila da neće prihvatiti nikakve promjene u ugovoru o osnivanju transportne zajednice. Ovim neprihvatljivim stavom Vlade Republike Srpske gubi se izuzetno važna mogućnost finansiranja projekata od donora i međunarodnih financijskih institucija, posebno kroz investicioni okvir za Zapadni Balkan. Komesar za evropsku politiku susjedstva i pregovore o proširenju, Jones Hahn, izjavio je da uslovi koje je postavila Vlada Republike Srpske nisu prihvatljivi za Evropsku uniju. Članovi Udruženja branitelja Republike Hrvatske već 15 godina dolaze u Srebrenicu da odaju počast žrtvama genocida, nakon čega posjećuju i mezar prvog predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića na Kovačima. Zastupnica u Hrvatskom saboru albanske, bošnjačke, makedonske, crnogorske i slovenske manjine Ermina Lekaj-Prljaska istakla je da je zajedno s dobrovoljcima ovdje došla u ime Sabora Republike Hrvatske, te da ova zemlja cijeni doprinos Bošnjaka domovinskom ratu i da grad Zagreb i gradonačelnik Milan Bandić imaju dobru saradnju s Bošnjacima i drugim nacionalnim manjinama. Posjet je prisustvovao i član predsjedništva Bakir Izetbegović, koji je rekao kako je važno da postoji snažna veza s našim ljudima u Hrvatskoj, koji su dali velik doprinos odbrani Hrvatske. Na ročištu koje je održano danas u Banja Lučkom okružnom privrednom sudu, predstečajna upravnica robnih rezervi Republike Srpske Dosta Baraković predložila je da se otvori stečaj u ovom preduzeću jer ono nema nikakvih uslova za nastavak poslovanja. Direktor robnih rezervi Republike Srpske Mirko Marčeta je rekao da su obaveze prema radnicima blizu 405.000 maraka i da otvaranjem stečaja štrajk koji su radnici pokrenuli više nema smisla. Opstanak ovog preduzeća opterećuju ogromna dugovanja, a samo dug za PDV Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine, zaključno s krajem prošle godine, premašuje 9,4 miliona maraka. Robne rezerve su na trećem mjestu liste najvećih dužnika za PDV u BiH. U Gradskoj vijećnici je danas održana konferencija za medije na kojoj je predstavljen program prvog plivačkog maratona u našem gradu, koji će biti održan u subotu 15. jula. Ova manifestacija prva je ovakve vrste, ali već puno obećava ljubiteljima sporta, pogotovo onima koji žele da vide nešto novo, čemu u našem gradu nisu imali priliku da prisustvuju prije. Maraton će se održati pod pokroviteljstvom vlade distrikta Brčko. Start te trke je u Vučilovcu, a završetak je na Ficibajeru. I naravno, to nije jedini događaj koji će se održati u okviru ove manifestacije. Biće tu i niz drugih sadržaja. Mislim da ovaj događaj u cjelini predstavlja izuzetnu uvertiru za sportsko-kulturnu manifestaciju koja potom slijedi, a to je Savski cvijet. Gradonačelnik Brčkog je izrazio želju da maraton u plivanju u buduće postane tradicionalan za naš grad, a istakao i da je ovo, između ostalog, dobra promocija grada Brčko. Naš plivački klub Atos Sava iz Brčkog u saradnji sa nevladnom organizacijom X Centar, koji su nam od ogromnog značaja bili u pomoći ovdje u ovoj manifestaciji, smo uspjeli da i pokušali da napravimo jednu finu manifestaciju za grad Brčko, gdje smo okupili sva sportska udruženja vezana za rijeku Savu.
Na Savi će se u okviru programa održati i revijalna trka kajaka i kanua u organizaciji Kajak kanu klubova u Brčkom. Ribolovačka udruženja iz našeg grada daće svoj doprinos praveći riblje specijalitete, a svakako će učestvovati i dobro poznati nautički i ronilački klubovi. Pored toga bit će održane i aktivnosti koje nisu vezane za rijeku Savu, ali su zabavne i interesantne. Pored znači plivačkog maratona i pored plivača koji ćemo imati taj dan profesionalaca iz šest zemalja, znači iz Mađarske, Makedonije, Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Amerike, pored plivačkih dešavanja imat ćemo i niz manifestacija na rijeci Save, odnosno na izletištu Fitzbayer. To je znači organizacija profesionalnog meča u organizaciji kluba sportova na pjesku gdje će doći profesionalci iz Novog Sada, zatim atletske trke mlađih kategorija našeg atletskog kluba Cross, bit će negdje oko 20 učesnika u tim atletskim dešavanjima. Broj učesnika je zbog bezbjednosti ograničen na 20, budući da je ovo novina u cijeloj Bosni i Hercegovini, tako da je iz tih razloga nedopustivo pretjerivati s brojem plivača. Prijatelji ovog maratona su i organizatori Šabačkog maratona, koji su sa svime ovim bolje upoznati. Direktor maratona u Šapcu je ocijenio ovo kao veoma atraktivnu i obećavajuću manifestaciju, te poželio Brčkom da privuče veliki broj ljudi i da svake buduće godine manifestacija bude što uspješnija. Ono što dolazi ovdje, što je obezbeđeno, to je stvarno vrhunski, da ne kažem, i mnogo atraktivnih plivača. Obezbedili smo da dođe devojka od 14 godina, Jovana Ječanski iz Bečeja, koja je buduća zvezda maratonskog plivanja. Kod nas u Srbiji tamo već je prva u Srb Open Cupu. Imamo plivača koji će doći iz Republike Hrvatske, otac i sin vrhunski plivači, porodica Rafaj, Matija i otac Marko. Imamo dvojicu Mađara, za sad možda doći još jedan Mađar, ali za sad imamo dvojicu Mađara, od te dvojice jedan Mađar ima 80 godina. Kao što vidimo, zabave i raznolikosti neće nadostajati. Nagradni fond je podijeljen na četvoro prvoplasiranih. Prvo mjesto prema tome iznosi 600 evra, drugo 400, treće plasirani će osvojiti 200 evra, a onaj ko zauzme četvrto mjesto bit će nagrađen sa 100 evra. Koalicija pod američkim vodstvom tvrdi da je izvještaj Amnesty Internationala u kome se optužuju njene snage za kršenje međunarodnog prava tokom borbi grupe Islamska država u iračkom gradu Mosulu neodgovoran. Amnesty International u utorak je objavio izvještaj u kome navodi kako je moguće da su koalicijske snage počinile ratne zločine tokom nemilosrdnih devetomjesečnih borbi protiv Islamske države u Mosulu, drugom po veličini iračkom gradu. Amnesty je također dokumentirao ratne zločine koje je počinila samoproglašena Islamska država, među kojima su masovna ubistva, protjerivanja ljudi i korištenja civila kao živog štita. Još nekoliko vijesti iz svijeta u nastavku. Četiri arapske države koje su prije mjesec dana uvele sankcije Kataru objavile su danas da ta mjera ostaje na snazi dok Katar ne uvaži njihove zahtjeve, te da će pomno nadzirati napore koje ta država ulaže kako bi spriječila finansiranje terorizma. U zajedničkoj izjavi Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati, Egipat i Bahrein navode da cijene napore SAD-a u borbi protiv terorizma, ali da će pomno kontrolisati ponašanje Katara. SAD i Katar su potpisali sporazum o borbi protiv finansiranja terorizma tokom posjete američkog državnog sekretara Rexa Tillersona, koji je posjetio Dohu kako bi pomogao okončati mjesec dana dug spor između arapskih država koje su saveznice Zapada. Šef pregovaračkog tima Evropske unije za Brexit Michel Barnier postavio je Britaniji teške uslove koje bi trebala ispuniti tokom prvih mjeseci razgovora prije nego što obje strane mogu započeti razmatranje budućih odnosa. Barnier je kazao da Britanija treba ostvariti dovoljan napredak u pravima građana, računa koji mora platiti EU i pitanja irske granice prije nego što se pregovori usmjere na budući trgovinski sporazum. Nakon što je britanski ministar vanjskih poslova Boris Johnson izjavio da EU može zviždati Britaniji da plati visoki račun za odlazak, Barnier je reagirao izjavom: "Ja ne čujem nikakvo zviždanje, samo čujem da sat otkucava, jer se rok mart 2019. godine brzo primiče", prenosi Associated Press. Turska bi se osjećala lagodno ukoliko Evropska unija saopšti da je ne može primiti kao članicu, izjavio je turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan za BBC.
Govoreći u programu Hartog sa novinarkom Zainab Badavi, on je kazao da je Turska u stanju da stoji na vlastitim nogama. Mi poštujemo svoju riječ. Ako Evropska unija jasno kaže mi nećemo biti u stanju da primimo Tursku u Evropsku uniju, to bi bilo olakšanje za nas. Mi ćemo u tom slučaju pokrenuti naš plan B i C. Evropska unija nam nije neophodna, mi smo opušteni, kazao je turski čelnik. Erdogan je izjavio da većina Turaka više ne želi Evropsku uniju i smatra da je njen pristup Turskoj neiskren. Također je negirao da su turske vlasti zatvorile 150 novinara, rekavši da su samo dvije osobe sa novinarskim akreditacijama u zatvoru. Londonska policija saopštila je kako će operacije identifikacije tijela unutar zgrade Grenfell Tower trajati 4 mjeseca ili čak više prije nego završe sav posao. 12 službenika koji su specijalizovani za identifikaciju žrtava u ovakvim katastrofama rade skupa sa 24 službenika i 6 arheologa. Podijeljeni su u 6 timova bez prekida. Svaki je opremljen zaštitnom odjećom i opremom za disanje kako bi se zaštitili od azbesta u zgradi. Najmanje 80 ljudi je poginulo u požaru, ali pretpostavlja se da je broj veći. Policajci su pronašli dijelove kostiju i zube putem kojih identifikuju žrtve. Porodice su frustrirane zbog nedostatka informacija, dok policija poručuje da radi najviše što može. Toliko u BDC vijestima. Do gledanja.